Ključni utisak je da su predsjednički izbori u Rusiji održani prema svim standardima evropskih merila i bili su, kako je naveo Miroslav Parović, pravi praznik demokratije. Jer ako imate činjenicu da nije bilo, a mi smo obišli 15 mesta u samoj Moskvi, nigde uočenih nikakvih nepravilnosti, da je izlaznost bila vrlo visoka, gotovo 70%, što je opet po evropskim merilima gledano daleko iznad nekog proseka u državama Zapadne Evrope, odnosno državama Evropske unije, i da je Vladimir Putin dobio tih svojih 77% u odnosu na izašle, što je gotovo opet 50% od ukupne populacije koja u Rusiji glasa, govori o tome da je taj čovek, Vladimir Putin, dobio apsolutni legitimitet. Upravo će ta činjenica i politička snaga koju je Putin dobio na izborima biti presuda za naredne političke korake Rusije, ocenjuje Parović. Ti koraci biće, kako je rekao, usmereni svakako prema Zapadnoj Evropi sa jedne i Kini sa druge strane, te bi u tome i Srbija trebala da traži svoje mesto za svoje interese, s obzirom da je proruska klima u Evropi nakon izbora u evropskim zemljama povoljna. Ja mislim da će upravo na toj osovini Berlina i Moskve, ja naravno mislim da će se u perspektivi tome pridodati i Pariz, da će se tu napraviti jedna kontinentalna evropska priča, i u tome je, sada zaključim time, velika šansa za Srbiju. Dakle, zbog toga mi ne trebamo na unutrašnjem planu da povlačimo nekakve poteze sulude, kao što bi bilo, ne daj Bože, priznavanje Kosova ili davanje stolice u Ujedinjenim nacijama. Što se tiče opozicije u Rusiji, ona je slaba, rekao je Parović, što se vidi iz samih izbornih rezultata. Najjača opozicijona stranka je komunistička partija, to je nešto nalik ovde na socijaliste u Srbiji. Dakle, sa jednom tradicijom i procentima koje oni dobijaju po nekakvom automatizmu. I drugi je Žirinovski, odnosno treći po izborima bio, koji, eto, već od 90. godine, od 91. od prvih izbora na ovamo učestvuje, uvek ima tih nekih svojih 5-6%. Ostali, koji su mahom iz liberalnih krugova, su dobili zanemarivo malo. Izbore je, ocenio je Parović, dobio Putinov dominantni pogled na svet, ali je tome doprinela i trenutna anglosaksonska histerija oko navodnog trovanja špijuna Sergeja Skripalja i njegove kćerke Julije u Velikoj Britaniji, što je, zaključio je Parović, svojevrsna priprema za novu destabilizaciju Evrope.